Bivši predsjednik Republike Srpske Radovan Karadžić nije znao za masakr na hiljade muslimana u Srebrenici 95. godine, rekao je danas u Haškom sudu njegov pravni savjetnik Peter Robinson, koji je zatražio odbacivanje krivice za genocid. Mi tvrdimo da dr. Karadžić nije kriv za genocid za koji se tereti u tačkama 1 i 2 optužnice. Da pogledamo definiciju genocida, to je član 4 statuta Međunarodnog suda i tu se kaže svaki od sljedećih dijela čija je svrha i namjera da se uništi u cjelini ili djelimično nacionalna, etnička, rasna ili vjerska grupa u cjelini. I u našem slučaju te radnje bi bile ubijanje pripadnika grupe, nanošenje teške tjelesne i psihičke patnje i namjerno izazivanje životnih uslova za grupu koje su proračunati tako da dovedu do fizičkog uništenja grupe u cjelini ili djelimično. Prethodno je Robinson zatražio od sudskog vijeća da odbaci tačku optužnice za genocid počinjen u bosansko-hercegovačkim opštinama 92. godine. Karadžić, koji je u srijedu izjavio da je istinski prijatelj bosanskih muslimana, pažljivo je slušao izlaganje njegovog pravnog savjetnika. Iako tvrdi da je nevin, Karadžić se ipak izvinio žrtvama, prihvatajući odgovornost kao predsjednik Republike Srpske u vrijeme ratnih sukoba u BiH. Haško tužilaštvo završnu riječ dalo je 29. septembra, navodeći da je bivši predsjednik Republike Srpske bio pokretačka sila politike etničkog čišćenja tokom rata u BiH, da se ponašao kao mafijaš i da je bio lažov. Tužilaštvo je u podnesku zatražilo doživotnu zatvorsku kaznu za Karadžića, a presuda bi mogla da bude izrečena krajem 2015. godine.